pre kraja utakmice, finalna utakmica evropskog prvenstva. Svi su na nogama u ovim trenucima, pa i ja i gospodin Manojlović, poštovani gledalci, da vidimo šta će se dogoditi. Filipović je na drugoj strani. Još može to da se poentira. Prolazi vreme, prilika, gol! Gol, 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 Vanja Udovičić. Drugi njegov pogodak danas, ali to je ono kapitenski. Već je izgledalo da neće biti ništa od ovog napada, a onda je Vanja video prostor u odbrani Crne Gore i doveo Srbiju u vodstvu od 9-8. Minut 12 do kraja, gospodine Manojloviću, šta nam je sad činiti? Pa sad ostajemo mi koji gledamo nervozni do kraja utakmice, sigurno, ali moramo pokušati da se odbranimo, da ne dobijemo igrača manje, znači pokušati da, kao što ste videli, imamo nekoliko bekova koji su ubačeni, da vidimo ko će doći na poziciju centra, verovatno će možda igrati i sa dva igrača na poziciju centra. Po dve lične, Pjetlović, Nikić, Aleksić, Filipović, Prlainović u ovom trenutku. Evo tu su braća Janovića na poziciji centra. Odmah isključenje za tili čas, dobijaju Crnogorci šansu da sa igračem više izjednači i naravno selektor Ranko Perović traži time-out, ono isto što je malo čas učinio naš selektor Udovičić. Sada će igrače više imati nakon ovog prekršaja Aleksića, a to je njemu treća lična greška i on se neće vraćati u igru ukoliko dođe do produžetaka. Dakle, Gocić i Aleksić van igre u našoj reprezentaciji. Sa druge strane, bek Crne Gore Toni Petrović i mladi Klikovac su van igre, jedan zbog tri lične, jedan zbog isključenja sa pravom zamene. Ako ne primimo gol u ovom napadu, bit ćemo vrlo blizu zlatnoj medalji. Igra se još 59 sekundi, znači pitanje koliko će traje ovaj napad i kako posle odigrati, zavisno od vremena koje ostaje. Naravno, ali lepo bi bilo početi akciju sa golom prednosti. Sigurno, ne. Ali evo vidite, crnogorski navijači su i na nogama nervozni sada, nervozniji od nas, a nama nije lako, verujte. Sada se treba odlučiti ko će šutirati, ko će na sebe da preuzme odgovornost. U crnogorskoj reprezentaciji možemo li do lopte? Možemo, faul za Srbiju. Imamo još 38 sekundi do kraja. 38 sekundi do kraja, sada treba držati loptu. Crna Gora nema više time-out, treba držati do kraja i ostalo im je još. Na nogama je, skače, što je retkost. Dejan Udovičić, naš selektor, davno ga nisam video. Ronin, crnogorski igrač i onda... To bi trebalo da se sankcioniše. Mi držimo loptu preko čitavog terena, igramo i čekamo da prođe to vreme. Pametno, fenomenalno. 7 sekundi do kraja utakmice. Nemaju pravo Crnogorci na time-out. Moraju sada da probaju tih 7 sekundi, da nešto učine, da eventualno izjednače. Topljena lopta. Lopta je u rukama novih prvaka Evrope. Srbija je prvak Evrope u vaterpolu. 9-8 na kraju. Izvanredna borbenost, izvanredna želja, izvanredna motivisanost igrača i stručnog štaba. Zaista mislim da smo zasluženo. Žestoka utakmica, veliki protivnik, moramo reći. Maksimalno motivisani Crnogorci koji su eliminisali za mnoge neočekivano. Mađari u polufinalu. Držali su rezultat, igralo se gol za gol, ali za taj jedan gol Srbija je bila bolja. Srbija osvaja zlatnu medalju na evropskom šampionatu u vaterpolu. Fenomenalna